To da smo mi uništili klub, da ne da nije istina, nego upravo suprotno. Znači, mi u trenutku kad smo došli u Hajduk, Hajduk je poslovao sa jedno 60 milijuna kuna minusa godišnje gubitka. To znači 20.000 eura je klub gubio svaki dan. Znači, doći na posao, dajte 20.000 eura, ste više u dugu. I znači, nakon 3 godine mi sad evo već poslujemo pozitivno. Znači, to su drastične razlike. Klub je bio potpuno organiziran. Nije postojala nabava, logistika, marketing. Bio je 100-godišnjica kad smo mi došli u klub. Znate koliko je... Provajte pogoditi koliko je Hajduk zaradio za svoju 100-godišnjicu gdje je bilo ono milijun ljudi. Je li bila nula? Ne, bili smo u gubitku i to dobrom gubitku. Znači, marketing je tako radio. Logistika nije postala. Evo, vi kad idete sad, ne znam, ako vam treba kamera, sigurno nešto otići u trgovinu kupiti i reći vlasniku dajte mi kameru. Naravno. Znači, logistika nije postala. Svaki kupovaš te ti, gubici ogromni. I uspjeli smo nekako, znači, poslovne procese osposobiti. Ja se nadam da ćemo dobiti ISO certifikat, prvi klub u Hrvatskoj. Mm-hmm. Zaista napredujemo u svakom pogledu. I poslovnom i financijskom. Znači, rezultatski to je kako je, ali rekao sam, isto je na razini gdje je bilo. Znači, nije to sad nešto... Dobro, ja mislim da ovo je jako, jako dobra tema. Točno smo i mogli pretpostaviti da ćemo napraviti ovu priču i sa drugim gospodinom se u principu moram i to reći. Ne slažem, ne smatram da bi lokalna zajednica i da bi država trebala financirati Hajduk. Hajduk se može sam financirati i mi to sad i pokazujemo zapravo. Naš marketing je sad na razini marketinga iz onih vremena HDZ-a kad su državne firme davale desetke milijuna. Mi smo još došli na tu razinu bez jednog državnog sponzorstva. Znači, opa, samo sa svojim partnerom. I dobro, sad, evo, mogu reći, Osječka pivara je komentirala svoje poslovne rezultate, prezadovoljni su rezultatima i rekli su im je jako pomogla suradnja s partnerom iz Splita, pri čemu se naravno misli na nas. I zaista smo ponosni što mi pomažemo nekim firmama, što one pomažu nama i mislim da je to jedan pravi put gdje se treba ići bez državnih sponzora, bez gradova koji će financirati po 40-50 milijuna kuna itd.